Litanije svetom Antunu Padovanskom. Ima Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevice, moli za nas. Sveti Antune Padovanski, moli za nas. Sveti Antune Miljeniče Božanskoga djeteta, moli za nas. Sveti Antune Gorljivi apostole, moli za nas. Sveti Antune Urese svoga svetog reda, moli za nas. Sveti Antune Diko svetoga Franje, moli za nas. Sveti Antune ljubitelju siromaštva, moli za nas. Sveti Antune učitelju pokornosti, moli za nas. Sveti Antune ogledalo odricanja i mrtvljenja, moli za nas. Sveti Antune ljiljanje djevičanstva, moli za nas. Sveti Antune miomilisna posudo čistoće, moli za nas. Sveti Antune sjajna zvijezdo svetosti, moli za nas. Sveti Antune uzore čudorednosti, moli za nas. Sveti Antune ognju ljubavi, moli za nas. Sveti Antune krasoto nebeska, moli za nas. Sveti Antune škrinjo zavjetno, moli za nas. Sveti Antune čuvaru božanskoga znanja, moli za nas. Sveti Antune trublju evanđeoska, moli za nas. Sveti Antune stupe crkve, moli za nas. Sveti Antune učitelju istine, moli za nas. Sveti Antune vjesniče milosti, moli za nas. Sveti Antune remitelju duša, moli za nas. Sveti Antune utočište zapuštenih, moli za nas. Sveti Antune utjeho žalosnih, moli za nas. Sveti Antune uskrisitelju mrtvih, moli za nas. Sveti Antune iskorjenitelju opačenja, moli za nas. Sveti Antune uzore kreposti, moli za nas. Sveti Antune kladivo krivovjeraca, moli za nas. Sveti Antune svjetlo nevjernika, moli za nas. Sveti Antune ispitatelju srdaca, moli za nas. Sveti Antune mučeniče željom, moli za nas. Sveti Antune trepete zlih duhova, moli za nas. Sveti Antune nalazniče izgubljenih stvari, moli za nas. Sveti Antune slavni čudotvorče, moli za nas. Sveti Antune sveće čitavoga svijeta, moli za nas. Milostiv budi, oprosti nam Gospodine. Milostiv budi, usliši nas Gospodine. Od svakoga zla oslobodi nas Gospodine. Od svakoga grijeha oslobodi nas Gospodine. Od zasjedača vodskih oslobodi nas Gospodine. Od kuge, glada i rata oslobodi nas Gospodine. Od smrti vječne oslobodi nas Gospodine. Po zaslugama svetog Antuna oslobodi nas Gospodine. Po gorućoj ljubavi njegovoj oslobodi nas Gospodine. Po revnom propovjedanju njegovu oslobodi nas Gospodine. Po želji njegovoj za mučeništvom oslobodi nas Gospodine. Po ustranosti njegovoj u poslušnosti, siromaštvu i čistoći oslobodi nas Gospodine. Po žarkoj ljubavi njegovoj koja ga učini dostojnim da te kao maleno djetešce primi u ruke svoje na dan sudnji, oslobodi nas Gospodine. Grešnici, tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš na pravu nas pokoru ganiti, tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš oganj svete ljubavi svoje u nama upaliti, tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš svetog Antuna za zaštitnika i zagovornika nama, da darovati i tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš po zaslugama svetog Antuna pravo na pokajanje, duboku poniznost i dar svetog razmišljanja podijeliti, tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš po zagovoru svetog Antuna pomoći nas da đavla, svijet i tijelo uzmognemo potpuno nadvladati, tebe molimo, usliši nas. Da se dostojiš sve one pomoći koji svetog Antuna u svojim nevoljama zazivaju, tebe molimo, usliši nas.
da se dostojiš uslišiti nas. Tebe molimo, usliši nas. Jaganče Boži, koji uzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži, koji uzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži, koji uzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Moli za nas, sveti Antune, da dostojni postanemo obećanja Hristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, koji si svetog Antuna odlikovao obilatim milostima i sjajnim čudesima, udijeli nam milost da sve što god od Tebe po njegovim zaslugama ištemo, po njegovom moćnom zagovoru zastalno primimo. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.